Željko Malnar, osebujna osoba hrvatskog medijskog prostora, pustolov, svjetski putnik, putopisac, televizijski voditelj, umre u Zagrebu 9. srpnja 2013. u 69. godini života. Studirao je medicinu i eksperimentalnu zoologiju. Od mladih dana imao je neobičan stil medijskog pristupa. Kao 20-godišnjak organizira svoju prvu ekspediciju u jedinu prašumu Europe, Peručicu. Kretao se u krugu književnika, ali i raznih živopisnih i pustolovnih osoba. Druženje s mladim indolozima s Filozofskog fakulteta u Zagrebu odvodi ga u New Delhi. Ondje studira novinarstvo za nerazvijene zemlje. Nakon diplomiranja ostaje u Indiji još punih 10 godina. Postaje suradnik tadašnje televizije Zagreb, te snima brojne reportaže i dokumentarne filmove o Indiji i drugim azijskim zemljama. Radi i za strane producente, te za vladu najveće indijske države Rajasthan. Ukupno je snimio više od 70 putopisnih dokumentarnih filmova i reportaža iz dalekih zemalja, poput Afganistana, Pakistana, Indije, Šrilanke, Maldiva, Tajlanda, Paname, Portorika, Ekvadora, Samoe i mnogih drugih zemalja. 90. godina nastankom Hrvatske države Željko Malnar skrasio se u Zagrebu, gdje ostvaruje televizijsku karijeru po kojoj ga se danas pamti. Riječ je o njegovoj autorskoj kontakt emisiji pokrenutoj 1992. godine Nightmare Stage, popularna noćna mora, emitiranoj na regionalnoj zagrebačkoj postaji OTV. Njegov način komuniciranja s gostima, ljudima iz javnog života, ali i takozvanim malim ljudima, naprosto je plijenio pozornost. Gledatelji su se javljali na telefon, te s Malnarom i njegovim gostima komentirali, u pravilu bizarno postavljene probleme i situacije. Anti-televizija koju je stvarao bila je izraz njegova neformalnog stila. O njegovoj osobnosti možda najbolje svjedoči titula samozvanog predsjednika izmišljene Republike Peščenice, kakvim se medijski predstavljao i kojem se koristio kao satiričkom platformom komentiranja svega i svačega. Ostvarili smo tisućljetni san.